Poklon u ime Rotary kluba porodiljama je uručio ovogodišnji predsjednik Saša Jeftić i dodao da je za 16 godina klub darivao 65 mališana. 16. godinu za redom Rotary klub Kruševac na dan Rotarija 23. februara donacijom određenom pomaže roditeljima i daruje bebe rođene na taj dan. To je još jednom, da kažem, naša tradicionalna akcija kojima pomažemo mladim ljudima. Možemo da se pohvalimo i da kažemo da je, eto, 16. godina u pitanju i da do sada smo darivali sa ovim bebama od juče 65 dece. Veoma smo srećni, imamo i lepe vesti ovde iz porodilišta, povećava se broj novorođene dece, to nas posebno raduje. I eto, nastavit ćemo dalje u istom duhu. U ime majki na donaciji se zahvalila Mirjana Spasić, koja je 23. februara na svet donela devojčicu Helenu. Iskreno, svaka donacija i svaki znak pažnje znači ženi posle ovako jednog čina. Prosto da se neko seti da nešto, neku sitnicu da znači. Planirane aktivnosti Rotary kluba za naredni period također su namenjene najmlađima, a reč je o akciji Vaskrs u našoj kući, kao i darivanje najboljeg učenika srednjih škola.